Uz napomenu o važnosti njegovanja ljubavi prema Muhammedu alejhi selam, što se u islamu smatra sastavnim dijelom vjerovanja, glavni imam magistar Dino Efendija Maksumić istakao je kako je Mežlis islamske zajednice Mostar i ove godine organizirao jednomjesečnu manifestaciju s ciljem očuvanja vrijednosti poslanikove tradicije. Prije svega osvrnuo sam se na dvije stvari, a to je čisti monoteizam, s obzirom na Božije riječi vama ektharu nasi walau haraste bi mu'minin, što znači da većina ljudi neće biti vjernici i da mi imamo tu sreću i privilegiju i čast da smo rođeni u tevhidu, u monoteizmu, da budemo sledbenici Božijeg poslanika Muhammed alejhi salatu vesselam. Druga blagodat koju sam izdvojio zaista od stotine i stotine blagodati sa kojima je Božji poslanik došao jeste zaštita ljudskog života i ljudskog dostojanstva. Mi znamo da su u džahilijetu bili mnogobrojni loši običaji od zakopavanja ženske žive djece, krvne džahilijetske osvete i tako dalje. I poslanik alejhi salatu vesselam je to dokinuo. Izabrao sam eto tu stvar u kontekstu i ovih svjetskih globalnih dešavanja, da vidimo koliko je poslanik alejhi salatu vesselam težio ka tome da zaštiti ljudski život, jer s tim njegovim činom, ukidanjem toga lošeg džahilijetskog sistema, proljevanja nedužne krvi, su u suštini sačuvani milioni i milioni, milioni ljudi. Tokom programa objavljeni su rezultati literarnog konkursa za učenike srednjih škola i studente Univerziteta Džemal Bjedić u Mostaru. Ovaj konkurs već više od 15 godina zajednički objavljuju Mostarski mežlis, Fondacija Darul Ilm i Pedagoški zavod u Mostaru. Pobjednicima su tokom svečanog programa uručene i prigodne novčane nagrade.